Bauk, istraga kriminala u Sloveniji dalje se širi nad Bosnom i Hercegovinom. Nakon one o Erenetu i marketinškim agencijama uslijedila je istraga o gradnji bloka 6 tamošnje termoelektrane Šoštanj. Učesnik u aferi je globalno sumnjiva firma Alstom. Posvuda sumnjiva, samo ne kod nas. Od bloka 6 do bloka 7. Nije Šoštanj, nego Tuzla. Mirela Gradišić. Gospod Rotnik, ste se vi osebno okoristili pri poslu za T6? Ne. Uroš Rotnik je osumničen da je termoelektranu Šoštanj oštetio za 284 miliona eura, te mu je slovenski sud zbog sumnje za pranje novca i uzmanje mita od francuskog izvođača radova i dobavljača opreme Alstom odredio jednomjesečni pritvor. Do najveće štete za investitora navodno je došlo kada je Uroš Rotnik kao direktor iz već dogovorene cijene isključio montažu opreme, zbog čega je Alstomu za blok 6 dodatno plaćeno 166 miliona eura. Pogodovanjem Alstomu kroz napuhane cijene radova i opreme koji su se unosili u anekse osnovnog ugovora, Rotnik je konačnu cijenu za najveći slovenski energetski projekt blok 6 termoelektrane Šoštanj digao na čak 1,4 milijarde eura. Posrednik za dobijanje ovog ugovora Alstomu je bio Peter Kotar, koji je prema rezultatima istrage od Alstoma dobio oko 3 miliona eura mita, iako je zakonska provizija za usluge koje je pružio francuskoj kompaniji bila samo 650 hiljada eura. I ovo je blok 6, ali ne Šoštanj, već termoelektrane Tuzla. Izvođač radova bio je konzorcij sa njemačkom filijalom Alstoma na čelu, a član konzorcija francuski Alstom. Konzorcij je kompletirao Elkom DOO iz Tuzle. Direktor Džemo Mustafić najprije pristao, a zatim odustao pred našim kamerama govoriti o poslovanju sa Alstomom. Pristao je pisati, a onda i od toga odustao uz izgovor. Vezano za vaš dopis od 11.11.2014. koji smo dobili putem faksa, koji nije u potpunosti čitljiv, tražimo da isti u skladu sa našim standardima i procedurama dostavite na vašem memorandumu u formi oficijelnog dokumenta koji treba biti potpisan i ovjeren od strane odgovorne osobe vaše kompanije. Predmetni dokument molimo da dostavite u originalu putem pošte na našu adresu. U Elkomu su izgleda navikli komunicirati samo poštom. Naime, na taj način je i potpisan ugovor za revitalizaciju bloka 6. Iz projekta koji je ugovaran 4 godine, niko se ne sjeća predstavnika Alstoma, sastanaka ni drugih detalja. Većina tih ugovora je potpisana u vrijeme ove nove uprave, tako da jedan mali broj ugovora je možda potpisan u vrijeme naše uprave. Vi kao direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine niste potpisivali nikakve sporazume, nikakve ugovore sa bilo kojim od predstavnika ove firme Alstom? Mislim da nisam, ne mogu se sjetiti svi detalja 100%. Oni koji se sjećaju barem toga da su potpisali ugovor i poštom ga poslali u Njemačku, ne žele pred kamere. Elektroprivreda nema nikakve angažmane sa navedenom firmom, niti sa drugim firmama, a osnovom grupe, i uopšte ne raspolažemo sa informacijama ko su njihovi predstavnici. Ja u svom poslu nikad se nisam sreo ni sa jednim osobom iz bilo kojeg osnovna. Međutim, u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine prešućuju činjenicu da će Alstom ipak imati koristi od još jednog projekta u Bosni i Hercegovini. Najavio im je to njihov projektni partner iz Kine. U blok 7 termoelektrane Tuzla bit će ugrađen Alstomov kotao. Isporučilac tehnologije kroz zahtjev zadovoljenja evropskih normi i BAT tehnika, standardna oprema kineskih isporučilaca, nije primjenjiva i prihvatljiva. Ponuda za blok 7 je bazirana na Alstomovoj i Siemensovoj tehnologiji za glavnu opremu. Projekat izgradnje bloka 7 Elektroprivreda Bosne i Hercegovine financiraće iz vlastitih sredstava i kredita kineske Export-Import banke. Kineski konzorcij pomoći će Elektroprivredi Bosne i Hercegovine da dobije kredit koji bi teško dobili od Svjetske banke ili recimo IBRD-a, jer je nekoliko firmi iz Alstom grupacije na njihovoj crnoj listi zbog sumnjivih poslova u Zambiji koje je financirala Svjetska banka. Alstom Hydro iz Francuske i Alstom Network iz Švicarske priznale su kršenje pravila i zbog toga su kažnjene sa 9,5 miliona dolara i 3 godine zabrane korištenja sredstava Svjetske banke. Ta sankcija je još na snazi. Alstomova nagodba sa Svjetskom bankom je poziv za buđenje globalnim kompanijama koje su uključene u razvojne projekte da moraju osigurati da njihovi poslovi sa Svjetskom bankom budu čisti. Alstom je veliki igrač u hidroenergetskom sektoru i njihova posvećenost ovom sporazumu je značajan korak ka ukidanju rizika od pronevjera i korupcije.
I druga kompanija, čija će oprema biti ugrađena u tuzlanski blok 7 Siemens višestruko je kompromitirana. U tandemu sa Alstomom i još 9 kompanija, Evropska komisija kaznila ih je sa 750 miliona eura zbog ilegalnih dogovora o cijenama i stvaranju kartela. Od te cifre 65 miliona odnosi se na kaznu koju će platiti Alstom. Evropska komisija raspolaže dokazima da je 11 firmi od 1988. do 2004. godine namještalo ponude za ugovore, fiksiralo cijene, dogovaralo međusobnu raspodjelu projekata i razmjenjivalo povlaštene informacije. Komisija je stala u kraj kartelu koji je varao javne kompanije i potrošače više od 16 godina. Kompanija je još jednom pokazala da neće tolerisati kartele u Evropi i štetu koje nanose u svim segmentima poslovanja. Grupacija Alstom važi za energetskog giganta svjetskih razmjera, ali su svjetski poznati i po praksi podmićivanja, posebno u procesima javnih nabavki. The UK's serious fraud office while investigating corruption charges against Alstom. Britanski ured za borbu protiv pronevjera sumnja da su zvaničnici Alstoma da bi dobili posao u sklopu izgradnje metroa u Delhiju podmitili rukovodioce željezničke kompanije sa 3 miliona funti. Njihov direktor uhapšen je u Britaniji, ali je pušten uz kauciju. Sumnja se i da su zvaničnici Alstoma kroz konsultantske ugovore davali mito za dobijanje posla nabavke tramvaja u Tunisu i Varšavi. U Meksiku su 2004. godine kažnjeni dvogodišnjom zabranom učestvovanja na javnim tenderima. U Brazilu je otvorena istraga protiv 11 osoba povezanih sa Alstomom zbog plaćanja mita za dobijanje ugovora na izgradnji metroa u San Paulu. U Italiji i Švicarskoj su se nagodili sa istražnim organima i platili kazne. Istražuje ih i američki FBI. Zamjenik predsjednika regionalne prodaje Alstomove filijale Alstom Power, William Pomponi, priznao je davanje mita indonezijskim državnim službenicima, među kojima je bio i član tamošnjeg parlamenta, a u zamjenu za osiguravanje ugovora za projekt Arahan vrijedan 118 miliona dolara. A u nekim zemljama, kao što je Malezija, vladine agencije javno pozivaju na izbjegavanje Alstoma kao partnera u javnim nabavkama. Preporučujemo MRT korporaciji da ponovo razmotri tendersku ponudu Alstoma, baš za sada. Mi moramo biti sigurni da li je ta kompanija umješana u korupciju u Maleziji. Švicarska je dakle istraživala i Velika Britanija i Brazil i SAD. Podizali su optužnice, potpisivali nagodbe. Slovenci su hapsili. Gospod Rotnik, kako komentirate današnje preiskave? U Bosni i Hercegovini tajac. Iako su već deceniju prisutni na tržištu Bosne i Hercegovine, u našoj zemlji Alstom još nikada nije bio pod istragom, a ni oni koji su poslovali s Alstomom. Pisali su nam i sadašnje uprave Kompasa Međugorje. Reagiraju na našu prošlosedmičnu priču. Ne dopadaju im se sagovornici. Kompas Međugorje DD ne smatra primjerenim medijski polemizirati s neprofesionalnim i neetičnim novinarima o pokojnom Zoranu Buntiću, jednom od punomoćenika, direktora i dioničara društva. Njegov rad, izložen oku i sudu javnosti, nikada nije doveo u pitanje njegove moralne, ljudske i profesionalne vrijednosti. O vojnoj, političkoj i odvjetničkoj karijeri pokojnog Zorana Buntića medijski raspravljati s vojnim dezerterima, ratnim profiterima, lažnim vojnim invalidima, priučenim pravnicima i podinteligentnim bićima nije dostojno njegovog lika i djela. Pišite nam i dalje. Reagirajte i prijavljujte. Mreža ide dalje. Vidimo se i naredne sedmice. Doviđenja.